Teniska akademija Todorović sredinom maja biće domaćin državnog prvenstva za juniore i juniorke do 18 godina. Prvenstvo će trajati od 14. do 19. maja. Kvalifikaciono i glavno takmičenje će biti na teniskim terenima kraj Nišave. To je najjači turnir iz kalendara Teniskog saveza Srbije, jer postoje samo pet ovakva turnira u različitim kategorijama. Uz pomoć grada i sportskog centra smo dobili organizaciju i poverenje Teniskog saveza Srbije i pored futuresa od $25.000, ovo je za nas najvažniji događaj u ovoj kalendarskoj godini. Već postoje prijavljeni igrači, imamo 32 juniora i 32 juniorke, plus kvalifikacioni deo turnira, zavisno koliko prijavljenih bude bilo. Sudije na turniru određuje Teniski savez Srbije. Koje sudiju, vrhovnog sudiju i asistente šalje Teniski savez Srbije. To savez određuje u ponedeljak, tako da ćemo tad znati informaciju, ali to su sudije koji sudi međunarodne turnire, tako da tu nema brige oko toga ko će biti, jer su svi podjednako dobri. Da li ima učesnika iz Teniske akademije Todorović? Ne, zato što je ovo turnir do 18 godina, odnosno juniori, a mi nemamo tu uzrasnu grupu, imamo malu decu. Tako da nadam se kroz par godina da će biti učesnika i na državnom prvenstvu do 18 godina iz Teniske akademije Todorović. Učesnici turnira su iz Beograda, Novog Sada, Niša, Kikinde, Požarevca i drugih gradova. Teniska akademija Todorović će u septembru organizovati i futures turnir za nagradu od $25.000.